Ronilački klub Vidra iz Modriče jedin je ronilački klub na Dobojskoj reki. Broji oko 50 članova, od kojih je 15 aktivno. Klub deluje i kao jedinica civilne zaštite za zaštitu i spašavanje na vodi i pod vodom opštine Modriča. Članovi kluba imali su značajnu ulogu u spasavanju ljudskih života u poplavama koje su se dogodile u maju 2014. godine. Novih 5 članova kluba pristupilo je polaganju ispita za upravljača čamcem koji se sastojao iz teorijskog i praktičnog dela. Želja mi je bila da imam to položeno. Uvijek može zatrebati. Pogotovo naše područje Modriče plavno, često poplavljeno, postoji rizik i čak i moje kuće u jednom trenutku bila, pa bi volio da imam tu dozvolu koju bi mogla koristiti u tim slučajevima. Troškove polaganja ispita snosila je opština Modriča, koja je do sada u skladu sa planom odbrane od poplava finansirala polaganje ovakvih ispita za 28 kandidata, od kojih su 14 aktivni članovi kluba Vidra. Ovo polaganje ispita se organizuje znači u okviru preventivnog dijela tog plana, gdje se priprema jedan broj kandidata da mogu se znači uspješno nositi sa tim stihijskim uslovima, da mogu uspješno rukovati čamcem u ekstremnim uslovima. Naravno, članovi ronilačkog kluba kasnije polažu i druge ronilačke ispite, kako je to već propisano, i opština i tu učestvuje dijelom u finansiranju. Polaganje ispita organizovao je Odsek civilne zaštite Šamac u saradnji sa kapetanijom pristaništa Brčko i Komisijom Ministarstva saobraćaja i veza Republike Srpske. Nadamo se da će ti ljudi biti korisni u strukturama civilne zaštite, a s druge strane mi ćemo provesti jednu provjeru praktičnu naših pripadnika koji u datim trenucima opasnost od poplava će djelovati na ovim našim prostorima. Da im ne bi bilo, ne daj Bože, potrebno radi poplava i svega, ali za svaki slučaj da znaju ponašanje osnovno i pravila na vodi i slično. Pored finansiranja polaganja ispita, opština Modriča je finansirala i registraciju udruženja Vidra, pohađanje kursa za ronioce, polaganje ronilačkog ispita, kurs za spasioce na otvorenim vodama, nabavku kompresora, 2 kompleta ronilačke opreme te troškove održavanja regate u sklopu vidovdanskih svečanosti.